U 2016. godini uspješno je završeno pripajanje Moja banka investiciono-komercijalnoj banci Zenica, koja od početka godine posluje kao ASA banka. Preven grupacija, kao većinski vlasnik sa ASA bankom, želi doprinijeti razvoju gospodarstva i cjelokupnog društva. S aktivom od 440 miliona maraka i preko 280 miliona kreditnog portfolija, ASA banka krupnim koracima korača ka cilju da se svrsta u red srednjih banaka po veličini u federaciji. Poslovni rezultati iz prethodne godine pokazuju da su na dobrom putu. ASA banka je prošlu godinu, iako smo prošli kroz jedan veoma zahtjevan proces spajanja dvije banke, završili sa pozitivnim rezultatom, poslovali smo veoma dobro i završili smo sa pozitivnim rezultatom od preko 1.800.000 konvertibilnih maraka. Snaga naše banke, odnosno ASA banke, se bazira na domaćem kapitalu, zapošljavanju i pružanju podrške kako privredi, tako i stanovništvu, kroz kvalitetne usluge, kvalitetne proizvode i povjerenje i sigurnost. ASA banka nastala je spajanjem Zeničke investiciono-komercijalne i Moja banke. Korporativni slogan govori o namjerama i planovima na tržištu. Sa našim korporativnim sloganom mi upravo želimo pokazati naša i snažna da smo tu, da živimo na ovim prostorima, da namjeravamo sa svojim resursima i znanjem unaprijediti naše okruženje i biti jedan stabilan oslonac BiH privredi. Po omjeru plasmana, ASA banka trenutno je više okrenuta ka privredi, ali će se u narednom periodu sa novim proizvodima i rastućom mrežom poslovnica nastojati još više približiti stanovništvu. U budućnosti mi ćemo se fokusirati kako prema pravnim licima, tako i prema stanovništvu, tako da taj omjer će se izbalansirati i naš cilj je da budemo u prosjeku tržišta gdje je taj omjer cirka 50% prema pravnim licima i 50% prema fizičkim licima. Predstavljena je i nova imidž kampanja koja na dopadljiv način ukazuje na vrijednosti za koje će se ASA banka zalagati i predstavljati na tržištu Bosne i Hercegovine.